Bronzane medalje u kategorijama crveno, roza i bela lista dodelit će predsjednik Udruženja Sveti Trifon iz Rijeka, gospodin Sekulić Milan. A sada ćemo vidjeti ko. Bronzanu medalju dobija Vodić Miroljub iz Milutovca. U kategoriji crveno. Također bronzanu medalju dobija i Masić Miloje iz Male Zubine. Kao i Rataja Cilija iz Velike Drenove. Rataja Cilija, Velika Drenova, da li je to? Zatim, bronzanu medalju u kategoriji roze vino dobija Vino Kalem iz Velike Drenove. Također, bronzanu medalju u kategoriji roze vino dobija Marinković Nenad iz Male Raplje. I Petrović Srećko iz Dreče. Da li tu je Srećko? Bronzanu medalju u kategoriji belo vino dobija Maksić Miloje iz Male Zubine. Također i Dačić Aleksandar iz Male Zubine. Evo i još jedna bronzana medalja, također za Dačić Aleksandra iz Male Zubine. Čestitamo. A sada prelazimo na srebrne medalje u kategorijama crvena, roza i bela vina koje će dodeliti gospodin Gerasim Atanasković, predsjednik Skupštine opštine Trstenik. Srebrnu medalju za crveno vino dobija Popović Milica iz Stanjeva. Također i Godić Rade iz Milutovca. I Petrović Srećko iz Dreče. Srebrna medalja za crveno vino. Opština Trstenik dodeljuje srebrnu medalju u kategoriji roze vino Popović Milici iz Stanjeva. Zatim Šipić Zoranu iz Ruišnika. I Alović Draganu iz Male Zubine. Srebrnu medalju u kategoriji belo vino dobija Vučković Dejan iz Milutovca. Zatim Velimirović
Miru iz Male Suhubine takođe dobija srebrnu medalju u kategoriji belo vino. I srebrnu medalju za belo vino dobija Sekulić Milan iz Male Suhubine. Hvala vam. Zlatne medalje za najbolja vina u sve 3 kategorije dodelit će gospođa Milena Turk, predsjednica opštine Trstenik. Zlatnu medalju u kategoriji crveno vino dobija Vodić Rade iz Milutovca. Zatim Popović Milica iz Stanjeva takođe dobija zlatnu medalju u kategoriji crveno vino. I vino Kalef iz Velike Drenove. Zlatnu medalju u kategoriji roze vino dobija Maksić Miloje iz Male Suhubine. Takođe zlatnu medalju za roze vino dobija i Gnjatović Bojan iz Ruišnika. Takođe kategorija roze vino i zlatna medalja koja ide u ruke i Gnjatović Radojici iz Ruišnika. I prelazimo na kategoriju belo vino, najuspešniji, to je zlatnu medalju dobijaju Petrović Srećko iz Drenče. Zatim vino Kalem iz Velike Drenove. I još jedna zlatna medalja za belo vino koja ide u ruke Milovanu Veselinoviću iz Lepojevića. Milovan Čekar. Čestitamo najuspešnijim vinerima, želimo vam uspešnu i ročnu godinu. Naravno da i sledeće godine budete ovdje sa nama, hvala svima, hvala na tome što ste danas uveličili ovu manifestaciju i pozivamo vas na jedno druženje u prostorijama Liga Barcelona. Živjeli!